Planeta Zemlja se mijenjala kroz vrijeme. Na to je uticalo više faktora koji su tokom miliona i miliona godina proizveli ono što imamo danas, a to je naše jedino mjesto stanovanja, naš dom. Dolazi vrijeme kad ćemo i mi, ljudska rasa, morati da napustimo našu majku Zemlju i pođemo u potragu za novim domom. Gdje poći, veliko je pitanje. Mars je oduvijek predstavljao predmet našeg divljenja, još od vremena Grka, Rimljana, Vavilonaca, Egipćana. Danas Mars predstavlja potencijalnog kandidata za novi dom. Na nama je da ga u budućnosti istražimo i načinimo ga po našoj mjeri. Miloš Vujković, mladi inženjer informatike iz Kotora, aplicirao je za učešće u projektu holandske firme Mars One, koja planira put za Mars, a najavljuje ga kao put u jednom pravcu. Kada se suočite sa svojom smrtnošću i kažete sebi da imate samo jednu šansu da od tog svog mizernog života pokušate, ne morate da uspijete, ali bitno da pokušamo, da pokušate napraviti nešto konkretno, da ostavite neki trag iza sebe, takve odluke uopšte nije teško donositi. Mars skoro da nema atmosferu, prosječna temperatura je minus 60 stepeni i nije nimalo gostoljubivo mjesto za život. Zašto baš Mars? Zbog toga što je to trenutno najaktuelnija priča u svijetu nauke. Ja nisam nuklearni fizičar, inače bi dao sve od sebe, na primjer, da budem u CERN-u ili nečem slično. Mars je trenutno najaktuelnija priča i sve svjetske sile i njihovi svemirski programi planiraju da u naredne 20 do 30 godina stvarno kolonizuju Mars ili ako ništa drugo pošalju čovjeka na Mars. Tako da to je jedna logična sljedeća stepenica usponu nas kao biološke vrste, zbog toga što smo već ima 10.000 godina naselili svaki ćošak ove planete, resursa više nema, asteroidi mogu da nas izbrišu kad tad, tako da to je jedan logičan korak. Hoće li ga napraviti privatna organizacija kao što je Mars One iz Holandije ili će ga napraviti neka državna svemirska agencija, pitanje. Fondacija Mars One ovaj projekat najavljuje kao reality show. Dosta ljudi stavlja tu etiketu reality show, ali šta je reality show? Mislim, slijetanje na mjesec je bilo ekranizovano, pa se ne bih usudio reći da je to bio reality show. Znači, neće gledaoci slati SMS poruke i nekoga izbacivati iz kapsula vani. Mislim, tako, bit će ekranizovano, ali ekranizovane su i olimpijske igre, ekranizovani su i neki drugi pokušaj čovjeka. Ja to smatram jako jednom pametnom, sa poslovne strane, jednom jako pametnom odlukom organizatora, jer je to jedini način da oni prikupe sredstva. Oni nemaju velike države iza sebe, nemaju ogromne budžete iza sebe, oni nisu jedna NASA, oni nisu jedna japanska svemirska agencija. To je jedini način da se prikupi novac. Upravo to, oni nisu NASA, ali da. Koliko su sigurni? Ne znamo, vidjet ćemo. Znam da imaju logističku podršku nekih velikih imena iza sebe. Svakog dana se pridružuju Nobelovski laureati, tako da kredibiliteta postoji. Ja jesam skeptičan u jednoj zdravoj količini. Iz prostog razloga što ako pogledamo istoriju ljudske civilizacije i istoriju nekih najvećih ljudskih dostignuća, takve poduhvate nikad privatna organizacija nije postizala. Uvijek piramide nije pravila firma, Magellana nije finansirala firma. Tako da imam nekih logističkih skepsi kad je ovaj projekat u pitanju, ali to ne znači da je nemoguće. Ja ću dati sve od sebe. Šta se od kandidata zahtijevalo u prvom eliminacionom krugu? Prvi krug se sastoji od tog javnog dijela i od privatnog dijela aplikacije. Privatni dio je taj video koji je napravljen na brzinu, jer od uzbuđenja sam čak i pogrešno protumačio vremenske datume do kad moram da ga uploadujem, tako da sam u roku od 2 dana mobilnim telefonom na brzinu nešto, čak u majici koju sam se zatekao iz straha da mi termine ne promakne. Uglavnom izgleda da je taj privatni dio gdje su se odgovaralo na neka SS-ka pitanja koja su, mislim, taktički bila postavljena da se pronikne malo u motive i zrelost motiva kandidata. Tako da je očigledno taj privatni dio odradio posao. Sljedeći krug je? Sljedeći krug je počeo već. Podrazumijeva
kompletnu bateriju medicinskih testiranja, što je i za očekivati, i suočavanje sa tim selekcionim komitetom oči u oči. A to će biti kada? To se planira, znači sad medicinska testiranja su do aprila, a onda do aprila kandidati dobiju dalje informacija. Zbog toga što tih odabranih 1050 ljudi za sada su sa svih strana ovog svijeta i treba logistički sve to organizovati. Neću ja ići da na intervju u Denver ili na primjer tako negdje, nego će se organizovati regionalni testni centri. Kako na činjenicu da se prijavio na put za Mars reaguje porodica i okruženje? Ljudima generalno to jeste svima čudno, jer opet naša svakodnevnica se sastoji baš od toga, od puko preživljavanja, od ispunjavanja tiketa i ne znam, planiranja šta radimo za vikend, šta ćemo obući, gdje ćemo izaći za vikend. Ja jednostavno smatram da smo mi sposobni za mnogo veće i grandioznije stvari od toga, tako da me komentari naše sredine puno ne pogađaju. Nisam se prepuštao nikakvim prečicama, ni na ličnom nivou, ni na profesionalnom nivou. I meni je ovo generalno jedno veliko priznanje sa mjesta koje izuzetno cijenim. Ući u 0,5% od 200.000 prijavljenih je jedno, biti odabran od strane ljudi koji su kompletne karijere proveli u NASA-i, u Japanskoj svemirskoj agenciji. Meni je priznanje i lično i profesionalno da imam lične prioritete postavljene kako treba, tako da me opet neka lokalna sputavanja u vidu ovoga ili onoga ne dotiču više stvarno. Svi su previše preokupirani činjenicom da je to put u jednom smjeru. I obično su komentari zbog čega želiš da umreš na Marsu. Niko ne kaže, za Boga ti postoji mogućnost da živiš na drugoj planeti. Postoji mogućnost da ne umreš ovdje. Meni je jednostavno to mnogo fascinantnije. I umro ovdje ili umro ondje, meni je sve jedno. Bitno je zašto umireš. Nama ostaje da Milošu Vujkoviću poželimo sreću i uspjeh, jer moramo se složiti da nije odvažnih i hrabrih, još uvijek bi zemlju smatrali ravnom pločom.